Privredno društvo za razvoj poljoprivrede opštine Čajetina Zlatiborski ekoagrar je krenulo sa realizacijom programa mera za 2023. godinu, raspisujući 4 javna poziva za dobijanje podsticajnih sredstava, a ona se odnose na konkurse za ulaganja u fizičku imovinu, organsku proizvodnju, preradu na gazdinstvu i konkurs za uvećanje stada i sopstvenog zapata. Rok za prijavljivanje traje od 9. maja do 9. juna tekuće godine. 4 javna poziva su raspisana u ovom krugu, možda ćemo nešto kasnije priključiti još 2 i naša namera je da ovo realizujemo, znači, do 9. juna, da uradimo kontrolu do kraja juna meseca i da sa isplatom krenemo u julu, a opet sa ciljem da bismo u septembru raspisali jedan javni poziv koji će nešto malo duže trajati, da bi opet ono što ljudi budu ulagali u ovoj godini ispoštovali i da ispratimo na pravi način. Sredstva koje je u ovoj godini opredelila opština Čajetina za podsticaje u poljoprivredi iznose 35 miliona dinara. Ono za što su vlasnici poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije Čajetinske opštine prethodnih godina bili najviše zainteresovani jesu investiranje u mehanizaciju i širenje stada i sopstvenog zapata. Poljoprivrednici kroz refundaciju za račune za kupljenu stočnu hranu dobijaju određeni zapravo povrat od 40% za, znači, ostavljanje stada i svojih štala, što je smatramo vrlo bitna mera, vrlo ozbiljna mera i nešto na čemu ćemo insistirati, pa možda čak u budućnosti i pojačati povraćaj za to. Opstajanje i ne tako rapidan pad kao u drugim delovima Srbije govori da je ta mera adekvatna i da smo se tim pogodili. Javni poziv je objavljen na oglasnoj tabli Privrednog društva za razvoj poljoprivrede Zlatiborski ekoagrar, kao i na zvaničnoj internet stranici ekoagrar.org.